Evanđelje po Mateju, 4. poglavlje. Tada duh odvede Isusa u pustinju da ga đavao iskuša. Postio je 40 dana i 40 noći, te najposlije ogladnje. I kušač, pristupivši mu, reče: Ako si sin Božji, reci da ovo kamenje postane kruh. A on, odgovorivši, reče: Pisano je, ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božjih. Povede ga tada đavao u sveti grad i postavi ga na vrh hrama, pa mu reče: Ako si sin Božji, baci se dolje. Ta pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe i na rukama će te nositi da se o kamen ne spotakne noga tvoja. Kaza mu Isus: Također je pisano, ne iskušavaj Gospoda, Boga svojega. Ponovo povede njega đavao na goru veoma visoku i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu, pa mu reče: Sve ću ti ove stvari dati, padneš li te mi se pokloniš. Tada mu reče Isus: Odlazi Sotono, jer pisano je, klanjaj se Gospodu, Bogu svojemu i njemu jedinomu služi. Tada ga đavao pusti i gle, anđeli pristupiše te mu služahu. A Isus, čuvši da je Ivan izručen, povuče se u Galileju. Ostavi Nazaret, te ode i nastani se u Kapernaumu, uz more na području Zebulonovu i Naftalijevu, da se ispuni što je prorečeno po proroku Izaiji govoreći: Zemlja Zebulonova i zemlja Naftalijeva, put mora, onkraj Jordana, Galileja poganska. Puk koji je sjedio u tmini ugleda svjetlost veliku, i onima koji su sjedili u području i sjeni smrtnoj, njima svjetlost granu. Od tada Isus poče propovijedati i govoriti: Pokajte se, jer približilo se kraljevstvo nebesko. A prolazeći uz Galilejsko more, Isus ugleda dvojicu braće, Šimona zvanog Petar i Andriju, brata njegova, gdje bacaju mrežu u more, bijahu naime ribari. I reče im: Pođite za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. A oni odmah ostaviše mreže i pođeše za njim. I otišavši odande dalje ugleda drugu dvojicu braće, Jakova sina Zebedejeva i brata mu Ivana. U brodici su sa Zebedejem, ocem svojim, krpali svoje mreže. Pozvaj njih. A oni odmah ostaviše brodicu i oca svojega, te pođeše za njim. I obilazio je Isus svu Galileju, naučavajući po njihovim sinagogama i propovijedajući evanđelje o kraljevstvu i ozdravljajući svaku bolest i svaku nemoć u puku. I glas o njemu pronese se po svoj Siriji, pa su mu donijeli sve bolesnike koji su bili pritješnjeni različitim bolestima i mukama, i opsjednute i padavičare i uzete, te ih ozdravi. I pođe za njim veliko mnoštvo iz Galileje i 10 grada, i Jeruzalema, i Judeje, i s one strane Jordana.